أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وآله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد. Zahvala pripada Allahu Đelešanu, gospodaru svjetova. Neka je mir i spas na posljednjeg Allahovog poslanika Muhameda sallallahu alaihi wa sallam, na njegovu časnu porodicu, ashabe, tabiine i sve one koji slijede njihovu uputu do sudnjega dana. Kako da čovjek očisti svoje grijehe, kako da čovjek stekne onu duhovnu čistoću koju uzvišeni Allah Đelešanuhu spominje u kuranskom ajetu kada kaže kad aflaha men zakjaha, spasio se onaj koji je očistio svoju dušu od hrđavih dijela, koji je očistio svoju dušu od grijeha, koji je očistio svoju dušu od svega onoga što ga sprečava da uđe u dženet ili ga vodi ka džehennemu. Pa je jedna od tih tačaka saznanje ili čvrsto ubjeđenje u to da Allah Đelešanuhu oprašta grijeh. I ovo je nešto što nam je Božji poslanik sallallahu alejhi ve sellem ukazao čak i preko njega, to jest preko njegovog ličnog primjera, gdje su ga jednom ashabi radijallahu anhum pitali kada je govorio o Allahovoj Đelešanuhu milosti: zar nećeš niti Allahov poslaniče ući u dženet zbog tvojih dijela? Dakle, dijela koja mi činimo, ona jesu sebeb da nas Allah Đelešanuhu zavoli, ali da u suštini ovo saznanje, ovaj jeqin koji imamo u sebe, čvrsto ubeđenje da Allah Đelešanuhu je taj koji oprašta grijeh i da samo je to suština i osnova, jeste ono što će nas uvesti u dženetu. Pa je Božji poslanik na ovo pitanje, a ashabi naravno su ovo pitali zato što su znali da je on čovjek koji najviše čini dobrih djela, zato što je on najodabranije stvorenje kod Allaha Đelešanuhu, zato što Allah Đelešanuhu sa njim komunicira preko meleka Džibrila, pa je određene ajeti direktno ih je dobio od Allaha Đelešanuhu, pa je bio na Israu, Mirađu, pa muđize koje mu Allah Đelešanuhu dao i mnoge tačke koje sada, kad bi počeli da ih nabrajamo, bilo bi ih previše. I dakle, sve su to uzeli ashabi u obzir i pitali ga: pa zar ni ti, Allahov poslaniče, zar ni tebe neće tvoja djela uvesti u dženet? A on je odgovorio: pa ni mene neće uvesti moja djela u dženet, već će to samo biti Allahova milost. Ili ovo što je spomenuto u ovom hadisu o kojem govorimo pod ovoj tački, a to je hadis gdje Božji poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže da je Allah Đelešanu rekao: men alime enni dhu kudretin ala magfiretin, ko bude znao da sam ja kadar, da sam ja taj koji oprašta grijehe, kaže Allah Đelešanuhu, gafartu lahu wala ubali ma lem yushrik billahi bi še'en. Znači, ja ću takvom čovjeku koji ima ovakav jakin, ovakvo ubeđenje, oprostiti grijehe i ne marim za to. Dakle, Allah Đelešanuhu, njemu je to lahko da učini. Allah Đelešanuhu to može da učini samo jednom riječju budi, i ono bude, ili veoma bez nikakve poteškoće. Jedino je Allah Đelešanuhu ovdje uslovio ovo time što kaže ma lem yushrik, samo da čovjek ne učini širk u Allaha Đelešanu. To je jedini uslov koji, pored ovog ubeđenja koje imamo, dakle, čovjek treba da zapazi da ne uradi. Zatim, sljedeća ili 17. tačka jeste, spomenuli su mnoge zikrove, mnoge dove, mnoge sejidul istikfari koje učimo u raznim prilikama, a još jednu u koju ukazuje Božji poslanik sallallahu alejhi ve sellem jeste onaj zikr koji učimo nakon svakog namaza. Nakon svakog namaza, to jest nakon svakog obaveznog namaza koji činimo u džamijama ili ako ga klanjamo kod kuće, a to je ono što je Božji poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao u hadisu kada je kazao: men sebbaha fi duburi kulli salatin thalathan wala thalathin, ko bude na kraju svakoga namaza proučio 33 puta subhanallah, dakle 33 puta subhanallah,
a onda kaže dalje Božji poslanik 33 puta Elhamdulillah, pa 33 puta Allahu Ekber i na kraju rekao kao 100. dio toga zikra La ilaha illallahu wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay qadir, kaže Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem, time navršavamo 100, dakle 100 zikrova, time će Allah dželešanuhu oprostiti čovjeku grijehe, makar ih imalo koliko morske pene. Evo i ovdje se ponavlja onaj izraz Božjeg poslanika, makar ih imalo mnogo, jer je to količina koju čovjek pretpostavlja u svojoj logici ili u svom razmišljanju da je to velika količina. Zatim tu je i kada izgovorimo još jedan zikr, mi smo spomenuli prilikom jela i pića, a u drugom hadisu se spominje i kada oblačimo neku novu odjeću i u tom momentu trebamo također zahvaliti na isti način kao što zahvaljujemo kada nešto pojedemo ili kada nešto popijemo riječima hvala Allahu dželešanuhu koji mi je najeo ili me napio ili me obukao u ovu odjeću. Dakle, možemo čak to koristiti pritom i svoj majčin jezik i na ovaj način Allahu dželešanuhu zahvaliti, iako na taj način se zahvalimo Allahu dželešanuhu, kaže Allah dželešanuhu, bit ćemo oprosteni oni prijašnji grijesi. 19. tačka jeste da čovjek makne sa puta ili odstrani sa puta nešto što ljudima smeta. To je spomenuto i u hadisu Božjeg poslanika da je iman bid'un wa sab'une šu'beten, da je iman sastavljen od 70 nekoliko ogranaka, da je najveći ili najjači onaj vrhunski ogranak la ilaha illallah, riječi tauhida, riječi da ne postoji drugi Bog osim Allaha dželešanuhu, a da je na najnižem nivou maknuti sa puta nešto što smeta ljudima. Tako da je u tom kontekstu i ovo dio toga imana, tih ogranaka imana, a Božji poslanik za ovo govori u hadisu pa kaže bejnema ređulun jemši bitarikin, dok je neki čovjek hodao putem vođede gasne šeukin fe ahadahu, našao je na tom putu, dakle bila je neka trnovita biljka, neka grana sa trnovima, pa je to taj čovjek uzeo i makao s puta, fe šeker Allahu lahu, pa mu je Allah dželešanuhu za taj postupak zahvalio, wa gafere lahu, i oprostio mu grijeha. Vidimo da je ovdje jedan postupak gdje mi prolazimo pored puta i samo treba da se sagnemo i da maknemo to što smeta ljudima na putu, a Božji poslanik naravno spomenuo je ovaj događaj da je ovaj čovjek makao nekakvu granu koja je bila sa trnom. Međutim, možemo analogno tome reći i bilo šta drugo da čovjek makne sa puta, bilo da je to kada putujemo pa naiđemo na kamenje koje se odronulo na putu pa maknemo jer time ćemo zaštititi da eventualno dođe do nekog većeg problema, da dođe do nekakvog saobraćajnog udesa pa da ne daj Bože u takvoj situaciji zato što je neko izbjegao pa udario drugo auto. Dakle, nekada ova prepreka na putu može da izazove veliku katastrofu. Da li materijalnu katastrofu kod nekog kao što je na auto ili može da izazove saobraćajnu nesreću koja može čak za sobom da povuče i ranjavanje pa čak i pogibiju onih koji učestvuju u tom saobraćaju. Zbog toga kažemo da ovo ne treba olahko shvatiti, maknuti nešto sa puta ili bilo to da je dakle na nekom sporednom ili na glavnom ili naravno akoliko čovjek to postoji mogućnost i u mogućnosti je da takvo nešto uradi. Zatim tu je i ono što smo spomenuli kao 20. tačka dove i oprost koji tražimo Allahu dželešanuhu u zadnjoj trećini noći, a o tome smo govorili oni koji su bili prisutni na ovoj zadnjoj hudbi, onaj hadis gdje kaže Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem da Allah dželešanuhu silazi na zemaljsko nebo i da tu postavlja 3 pitanja, među njima jeste gdje su oni ili ima li onih koji traže oprosta od Allaha dželešanuhu pa da im on oprosti. Dakle, Allah dželešanuhu koliko god čovjek želi da njegovi grijesi budu oprošteni, Allah dželešanuhu još više želi to.
Međutim, Allah dželešanu za takvo nešto traži od nas da se malo pomučimo, da ustanemo, da zatražimo, da ustanemo, da zatražimo. Ne možemo, dakle, ne možemo samo spavati, ležati i očekivati da grijesi budu oprošteni. Nešto moramo uraditi. Nekada moramo pokrenuti jezik, nekada moramo pokrenuti ruke, nekada moramo pokrenuti nešto drugo, dakle noge ili hodati i tako dalje, nekada stajati uspravno, klanjati i slično. Dakle, moramo nešto učiniti ukoliko želimo taj oprost grijeha. Allah dželešanu ih je olakšao i dao nam mnoge mogućnosti. Onaj koji ne može hodati, to može i sedeći zaraditi. Onaj koji ne može možda govorom, može uraditi rukama. Onaj koji ne može rukama, može govorom i slično. I svako treba izabrati sebi najlepši način ili koristiti svaku tu priliku u kojem čovjek može dobiti ovaj oprost grijeha. Jedan od najvećih, ili 21. jeste šehadet na Allahovom putu, pogibija na Allahovom putu, za koji kaže Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem da čovjeku koji pogine na Allahovom putu, Allah će oprostiti svaki grijeh osim duga. Jedino dug neće biti oprošten, taj dug koji ima čovjek između njega i nekog drugog, on se mora na sudnjem danu raščistiti. Na sudnji dan, bilo kako čovjek da ima nepravdu prema nekom drugom, taj dug, kada kažemo, ne mislimo samo onaj financijski dug, nego i oni drugi dugovi koje možemo da imamo prema drugim osobama, dakle to Allah dželešanuhu neće oprostiti čak ni šehidu, nego se to mora obračunati čovjek ili na ovom dunjaluku, ili oni nakon njegove smrti, oni koji su zaduženi za njegovu ostavštinu, ili će se to desiti na sudnji dan prije kada bude polaganje računa. I zadnja bolest i razne nedaće koje čovjek doživljava u svom životu. I to je spomenuto u mnogim, i to smo često puta spominjali, gdje Allah dželešanu kaže وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ, mi ćemo vas iskušavati sa raznoraznim stvarima, i sa glađu, i sa strahom, i sa tugom, i sa nedostatkom, dakle da vam nedostatak imetka ili da neko preseli u familiju, raznorazne, dakle nedaće mogu biti, a to Božji poslanik još preciznije govori u hadisu kada kaže ma yusibul muslima min nasabin, neće čovjeka zadesiti nikakva tegoba, nikakav umor ili zamor, vola wasabin, niti nekakva bol, da osjeti nekakvu bol, da li je to unutrašnja ili spoljašnja, vola hemmin, vola huznin, niti tuga, niti žalost, dakle da čovjek tuguje za nečim ili žali za nečim, vola eda, ili da bude na neki način šteta mu napravljena, vola gamin hatta šeuketi yušakuha, čak i onaj trn, mali ubod trna, bilo koje biljke, da li dok nešto beremo ili radimo ili ovo ili ono, illa kefer Allahu biha, a da mu Allah dželešanuhu zbog toga neće oprostiti neki grijeh. Pa molim Allah dželešanu da nam grijehe oprosti, molim Allah dželešanu da nam se smiluje i da nas proživi u društvu poslanika, šehida i dobrih ljudi. Kullu qawli hadha wastakfirullah li wa lakum sa'il mu'minin. Walhamdulillahi rabbil alamin.